I došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: džennet ima 100 deređa. Između svakog deređa je kao između nebesa, između svake deređe, između svake dvije deređe, kao između nebesa i zemlje. A Firdevs je najveći džennetski stepen, kaže, i odatle izbijaju džennetske rijeke, tako je rečeno, izbijaju. Znači, izlazi to, znači, obilna voda. A iznad toga je Allahov prijesto, pa kaže, pa kada Allaha budete tražiti, tražite Firdevs, tražite najveće deređe. Traži najveće deređe. Nemoj tražiti nikada kad oviš samo džennet, samo da mi uću džennet, spasim džennema, ništa više od toga. Kakav god čovjek griješnik da bio, ne smeta da traži od Allaha Firdevs. Samo da je u krugu islama. I nije daleko uzvišen Allah da čovjeka počasti zbog iskrenosti njegovoj dovi, da mu oprosti grijehe i da ga uvede šta? Isključeno? Nije isključeno. Nije isključeno. Dok je čovjek musliman, kakav god da je griješnik, može od Allaha tražiti Firdevs i da mu Allah na sudnjem danu sve to oprosti i da ga uvede, znači, u džennete, ovaj, bez polaganja računa, jer Ehlu Sunnetu al-Džemat je jedinstven u mišljenju da veliki griješnik na sudnjem danu je pod Allahovom voljom. Ako želi, uprostit ćemo, ako želi, šta? Kaznit će ga. Pa ne treba čovjek, znači, da uvijek treba gajiti nadu Allahovu milost s jedne strane, a s druge strane da strahuje od Allahove, šta? Kazde.